U okviru projekta Znanjem do posla koji se u Pirotu realizuje već pet godina, raspisani su javni pozivi za mlade za obuku na radnom mestu. Obuke polaznika će se organizovati u saradnji sa kompanijama Lisca u Babušnici za zanimanje cence operateru u tekstilnoj industriji i Marmilu Pirotu za radno mesto Magacioner. Teorijska i praktična obuka za cence operatere će trajati tri meseca, a u kompaniji Marmil, petoro mladih, će se tokom dvomesečne obuke obučavati za zanimanje Magacioner. Prijavljivanje je u Job Info centru u Pirotu obukavljanje pojavljanskoj ulici broj 3 pomožemo im da se i pripreme za taj razgovor finalni sa poslodavcem jer se nakon prijeve kod nas oni svi upućuju kod poslodavca koji je iskazao potrebu za ovim za upošljavanjem nove radne snage tako da nakon toga sami poslodavci biraju lica koja će biti uključena u ovu obuku što se tiče ove naknade polasnici ovih obuka imaju naknadu tokom, tokom trajanja ove obuke, to je neka naknada koja može njima da pokrije troškove prevoza, ishrani, a to neki džeparac tokom pohađanja obuke. U toku je i realizacija projekta AgriEco koji se bavi preduzetništvom u poljoprivredi a prevashodno je posvećen studentima. Ovaj projekat realizuje se u okviru programa Erasmus Plus koji podržava Evropska unija. Partneri na projektu Centru za istraživanje i razvoj iz Bugarske i Zip centru iz Pirota su univerziteti iz Bugarske, Kazahstana, Turske i Grčke. Projekat se realizuje u dve faze. Prva je faza upravo gotova i prva faza se odnosi na istraživački rad, odnosno svaki partner na projektu je uradio jedno veliko istraživanje o tome koliko i na koji način se teme preduzetništva obrađuju u poljoprivredi. To smo mi radili i za našu zemlju i prikazali smo jednu studiju slučaja, odnosno primjer dobre prakse. Mi smo pokazali naš, naš rad naše poljoprivredne stručne službe kao dobar primjer kako se preduzetnicima u poljoprivredi pru pruža i na koji način stručna pomoć. U drugoj fazi projekta biće organizovane obuke, a studenti iz Srbije imaće priliku da se upoznaju s ovom temom na jednoj od platformi koja je postavljena zbog realizacije projekta. U okviru projekta Znanjem do posla ZIP Centar u saradnji sa Job Info Centrom i Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima realizuje program Lični pratilac deteta. Na obuci je pet polaznika. U toku je izrada plana obuke za putare i prodavce robe široke potrošnje, posle čega će biti raspisani javni pozivi za obuke na radnom mestu. Iz ZIP centra pozivaju sve poslodavce kojima su potrebni radnici da se prijeve do 31. marta kako bi se planirale nove obuke na radnom mestu.